Evo i ove godine, četvrti put za redom, turistička organizacija opštine Rača zajedno sa ovde građanima sela Đurđeva, Zaseok, Brdo, organizujemo Brđanski sabor i ove godine nas očekuju zanimljiva takmičenja u starim disciplinama, skok u dalj, bacanje kamena sa ramena, nadvlačenje konopca, kao i u pripremi lovačkog gulaša i pripremi domaće gibanice. I ove godine imamo veliki broj takmičara koji su uzeli učešće. Očekujemo naravno još uvek da se ljudi skupljaju. Takmičenje u gulašu je počelo. Imamo 11 prijavljenih ekipa. U 14 časova će se završiti nadmetanje u gulašu. Umeđu vremenu ćemo početi i sa drugim disciplinama. Da li ove godine kao i prethodnih godina imamo goste sa strane? Da, veliki broj ekipa i učesnika takmičenja došli iz celog regiona, ovde su ekipe iz Lapova, iz Svilajnca, iz Kragujevca, iz Palanke, tako da ima dosta ljudi koji dolaze sa strane, naravno i cele naše opštine, svi građani uzeli učešće. Prvi čovjek što je došao da snimi gula. Taka čas. Ove neki mani tu. Sad kreće. A to je proizvodnja špiga, evo. Ono je naš idol. A da vučim po napad, ih mi vežu samo za kvalove. A dobro, ej! Odi dolu, ne prigori! Tata! Tata! Slabo! Nema sad! Ajde! Ajde bre! Ej, ima kupira, ti ima taj! Kaži, ovako ti to rekao. Tako i treba. Ovo je udario u mjeca. 8.20! Da, u sunce! Prekidaj! Ma ne može to da... Ne. Ne. Jovane! Opa, Miša! Buče konopca i... E, se! Ooooo! Evo, 9-4 sat! Ajde.
A moramo da vidimo oni džole. Odi, četiri, sad! Buči, buči, buči Stefane! Ajmo, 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 ajmo! Ajde, Stefo! Ujednači, ujednači! Ajde, ajde, Stefo! Stefo, uđi! Može, može, četiri, sad! Spremni! Čekaj! Tri, četiri, sad! Ajde, ajde, ajde! Kraj! Kraj!